Komisija za suzbijanje sive ekonomije je usvojila program kojim je definisano kako će se ove godine boriti protiv te pojave. Poseban akcenat biće dat onim oblastima koje su označene kao visoko rizične za sivu ekonomiju, a to su prije svega segment tržišta radne snage i duvanskih proizvoda. Podaci koji su izneti na sjednici su zabrinjavajući. Kada su duvanski proizvodi u pitanju, mi imamo trend kada je u zadnjih 5 godina trend pada naplate prihoda od akciznih proizvoda, ali od duvanskih proizvoda, ali smo čuli da smo i u prva 2 mjeseca imali rast prihoda. Uprava carina je u prethodnom periodu bila fokusirana upravo na kontrolu akciznih proizvoda. Samo u proteklih mjesec i pol dana zaplijenili smo veće količine cigareta bez akciznih markica u ilegalnim skladištima i maloprodajnim objektima. Zaplijenjeno je nešto više od 600.000 komada cigareta, čija ukupna vrijednost prelazi 50.000 eura. A zahvaljujući dobroj saradnji sa drugim državnim organima, kaže Joković, izrečene su novčane kazne, napisani prekršajni nalozi, ali i podignuto 5 krivičnih prijava za krivično djelo krijumčarenje.